ekipa koje su ovdje bile na pripremama mogu se na prste izbrojati. Zato ohrabruje svaki dolazak poput ekipe ženskog fudbalskog kluba iz Banja Luke, čije igračice se ovdje pripremaju za plasman u Ligu šampiona. Ženski fudbalski klub Banja Luka postoji 3 godine, 2010. godine u augustu mjesecu je formiran i nalazimo se trenutno u Premier Ligi, prvi smo u Premier Ligi, a otkud u Igalu? Pa eto, kod nas se dosta neki stvari sve dešavalo na čudan i specifičan način od samoga osnivanja kluba i mog preuzimanja kluba, pa eto i ovo dolazak u Igalo, spletom okolnosti preko nekih prijatelja došli smo do gospodina Bože Bačite i njegovog gostinskog objekta koji nam je ponudio izuzetno povoljnu ponudu i koju mi nismo mogli da odbijemo i ovom prilikom da mu se zahvalim. Ja ne znam kako da mu se odužimo, ali da mu se zahvalim što nam je to učinio, ako Bog da, i dogodne ćemo biti njegovi gosti. O samim pripremama i uslovima u Igalu predstavnik Banjalučkog kluba ne krije zadovoljstvo. A ovdje radimo drugi dio priprema. Mi smo prvi dio priprema obavili, jedan dio na našem igralištu u Banja Luce, jedan dio u našoj bazi, pošto imamo jednu bazu udaljeno od Banja Luke, nekih 20 km koja se zove Gozna. Tu radimo ovaj fizički dio. E ovaj drugi dio ovdje obavljamo. Imali smo malo problema sa kišom, ali ovo što smo planirali, dosta smo sve uradili. Da napomenem da sutra igramo u Jazu utakmicu protiv Rusijanke, ekipe koja je ušla među 8 ekipa u Evropi, koja je mnogo kvalitetna ekipa, ali eto da se okušamo i sa njima, jer ako Bog da, osvojimo prvo mjesto i mi ćemo dogodine u kvalifikaciji za Ligu šampiona. Tehnički domaćin fudbalerima iz Banja Luke je fudbalski klub Obilić, koji baš ovih dana formira žensku fudbalsku ekipu. Pa evo, drago nam je da je došla jedna ženska ekipa i to baš kvalitetna ekipa iz Banja Luke koja je trenutno prva u Bosni i Hercegovini, tu trenirana na našem terenu. Imali smo priliku da igramo utakmicu protiv njih. Zaista se radi o jednoj odličnoj ekipi. Drago nam je što su se djeca srela i družila i zajedno trenirali ovdje u našem gradu. Obilić nam je domaćin i ovom prilikom se zahvalio njima. Stvarno su ljudi su nam na ruci u svakom času i ta ideja što žele da osnuju ženski fudbalski klub je mnogo dobra. I eto, da je Bog dao da smo malo bliže, mi bi im rado pomogli oko svega toga. A i ovako sam rekao juče, poslije utakmice koju smo odigrali ovdje sa njihovim mlađim kategorijama, koja je bila vrlo dobra, odlična utakmica, čak ti dječaci su mi se mnogo svidjeli kako dobro igraju. Ako bilo šta možemo pomoći, rado ćemo pomoći. I to je vrlo kratak put do uspjeha. Znači, ako uspiju da ostvare to, a nadam se, pošto sam upoznao i gospodina, zaboravio sam kako se zove, ali koji vodi ovo sve i ove trenere i to, mislim da će on uspjeti u tome i da će ostvariti svoj cilj i mislim da će se vrlo brzo čuti za Obilić u ženskom fudbalu. Tu smo razgovarali sa njima, saradnja da se uspostavi, da mi možda odemo i do Banja Luke, da oni dolaze ovdje i sljedeće godine na pripreme, jer zadovoljni su svim ovdje uslovima i treninzima i terenom, i tako da mislim da ćemo nastaviti saradnju i buduće.